Poslanica prva svetog apostola Pavla Korinćanima, četvrta glava, apostolsko služenje i poniženje. Tako da nas ljudi smatraju kao sluge Hristove i upravitelje tajni Božijih. A od upravitelja se dakle traži da se svaki nađe veran. A ja najmanje marim što me sudite vi ili čovečiji dan, a ni sam sebe ne sudim, jer ne osjećam ništa na svojoj savesti, ali zato nisam opravdan, a onaj koji me sudi jeste Gospod. Zato ne sudite ništa pre vremena, dok ne dođe Gospod, koji će i osvetliti što je sakriveno u tami i objaviti namere srca, i tada će biti svakome pohvala od Boga. A ovo, braćo moja, primenih na sebe i Apola radi vas, da se od nas naučite ne mudrovati više od onoga što je napisano, da se ne bi radi nekoga nadimali jedan na drugoga. Jer ko te ističe? Šta li imaš što nisi primio? A ako si primio, što se hvališ kao da nisi primio? Već ste se nasitili, već se obogatiste, bez nas se zacariste. O, da se zaista zacariste, da se i mi sa vama zacarimo. Jer mislim da Bog nas apostole pokaza posljednjim kao na smrt osuđene, jer postasmo prizor i anđelima i ljudima. Mi ludi Hrista radi, a vi mudri u Hristu. Mi slabi, a vi jaki. Vi slavni, a mi prezreni. Do ovoga časa podnosimo i glad i žeđ i golotinju i udarce i potucamo se i trudimo se radeći svojim rukama. Kad nas grde, blagosiljamo. Kad nas gone, trpimo. Kad hule na nas, molimo. Postasmo kao smetlište sveta, svima smeće do danas. Opomena. Ne pišem ovo da vas posramim, nego vas poučavam kao milu decu, jer ako imate i hiljade učitelja u Hristu, ali nemate mnogo otaca, jer vas u Hristu Isusu ja rodih evanđeljem. Molim vas, dakle, ugledajte se na mene. Zato vam poslah Timoteja, koji mi je čedo ljubljeno i verno u Gospodu. On će vas podsjetiti na puteve moje, koji su u Hristu Isusu, kao što svuda u svakoj crkvi učim. Neki se naduše kao da ja neću doći vama, ali ću doći uskoro ako Gospod hoće, i neću gledati na reč onih nadmenih, nego na silu, jer carstvo Božije nije u reči, nego u sili. Šta hoćete, da dođem vama sa prutom ili sa ljubavlju i duhom krotosti?